hiljada maraka prvom smo dali, a 10.000 podijelili ostalim učesnicima. I Stipo Bilandže i Veljko Tomić osvojili su tada sa svojim šarenjem. Edin Ljubica zapio u gužu. Od trona do viteza. Od trona do viteza. Ami. Sa druge strane, pozdravimo gospodina Senada Mediša i njegovog medalju. I on je tu. Ja dok borba prođe onda, nami. Moraš ti ja Stipo, da te povedem. Dobro, opet je mene bira. Ima srce. Oni umješano. Ne, ne mogu vjerujem da sam ti se naći. Ja drugi januar druženje, Kodio Jelagića, tako Kovuču Kiliće, dobrodošli u svoje druženje. Ribović je uzeo, bolo. 2024. Ono ti bio veni, ja znam da Ribovića. Stržen od Majdanaca, Garči, čiji Garči sine, polako. Isto ja sad se rekao Stipo. Udana vorba. Isto ja sad se rekao uzeo Stipo, evo Stipo, moj, aj. Evo, smirio se bih. Ajde. Ne, ja Stipo kad prije moraš smiriti. Morat se. Upat će se. Može li? Može, može. Ajde. Onda je 8-6, ali tako? Ja. Gotovo, gotovo, Stipe! Pozdravimo Stipe!